Bila je to prilika da učenici pokažu šta su to sve naučili tokom ovog polugodišta, a naši sugrađani da uživaju u raznovrsnom muzičkom programu. Publici su se predstavili svi horovi muzičke škole, orkestar gitara, orkestar harmonika, gudački orkestar, učenici sa odsjeka flaute i klavira, pop sekcija i solisti, među njima i Lana Banjac sa odsjeka solo pjevanja i njena drugarica Ivana Stojaković sa odsjeka gitare. Od malena sam se bavila pjevanjem, već od 6. godine učestvovala na raznim takmičenjima i sa svakom nekako godinom i u srednjoj školi više iskustva, više takmičenje, to je nešto jednostavno što je dio mog života. Bilo je puno takmičenja, ali nagrada, je li tako? Da, naravno, kažem vam, kako idu godine, tako dolazi novo iskustvo i svakakve nagrade i tako. Kakvi su planovi za dalje? Pa, vjerovatno ću upisivati akademiju, ali uvijek tu sa strane ima nekih još planova. Iskreno, to je bio prijedlog moje mame, ali svidjela mi se to i upisala sam i naravno s godinama sve više mi se svidjelo i to je postalo dio mog života. Puno je druženja, puno takmičenja? Naravno, i takmičenja i novih iskustava i nagrada i sve o svemu prelijepo. Vi u školi imate i orkestar gitara, evo kako je to iskustvo? Da, ja sam član orkestra gitara i prelijepo, imali smo priliku da idemo u Italiju i stvarno je jedno prelijepo iskustvo i nadamo se da će ih biti još. Na rad i uspjeh učenika ponosni su profesori. Direktor muzičke škole Savo Balaban Aljoša Novaković rekao je da su učenici tokom ovog polugodišta postigli visoke rezultate u obrazovanju i na takmičenjima na raznim nivoima. Mnogo radimo, mnogo se trudimo, baš pošto se tiče te animacije i popularizacije muzike i same muzičke škole naše u Prijedoru, jer smo već imali dosta aktivnosti vezano u našim centralnim školama gdje smo prezentovali razne instrumente. Tako da su djeca mogla da vide razne kulture sviranja, znači ne samo sviranja nego i pjevanja. I tako tim putem kada idemo i onda se normalno ostvaruje cilj. A taj cilj da se zavoli muzika, da se njeguje, da imamo što više, tako kako izvođača, tako i publike za slušanje. I jedno ide sa drugim normalno. Muzičku školu u gradu na Sani pohađa 365 učenika, od kojih je 42 u srednjoj školi.